Opština Lapovo u 2022. godini sprovodi intenzivne aktivnosti na izradi 3 planska akta. Prvi planski akt je prostorni plan opštine Lapovo, koji je sufinansiran od strane Republike Srbije, a obrađivač izrade ovog plana je Javno preduzeće Urbanizam Kragujevac. Ovaj planski akt ima veliki značaj za opštinu Lapovo, za njen dalji razvoj, i on se trenutno nalazi u fazi ranog javnog uvida. Drugi planski akt koji sprovodimo, on je u izradi, to je plan detaljne regulacije komunalne zone u Lapovu. Ovaj plan detaljne regulacije obuhvata prostor komunalne zone, odnosno petlje Lapovo, imajući u vidu da se u ovoj godini, a i u idućoj takođe, izrazito očekuje razvoj komunalne zone, naročito dolaskom novih investitora kao što je, na primjer, Lidl. Obrađivač ovog plana je Direkcija za urbanizam, odnosno Javno preduzeće Urbanizam Kragujevac, i taj plan je isto u fazi ranog javnog uvida, imajući u vidu da je traženje varijantnog rešenja, saobraćajnog rešenja ove petlje u intenzivnoj fazi. Mi smo imali nekoliko varijantnih rešenja, na kraju smo u saradnji sa Javnim preduzećem Urbanizam Kragujevac ponudili novo varijantno rešenje Putevima Srbije na saglasnost, i ukoliko to tako prođe, kako smo mi zamislili, ova petlja će biti spremna za ovu godinu da primi veći broj saobraćaja nego do sada, imajući u vidu da se planira veliki broj šlepera na dnevnoj bazi. Treći plan je plan detaljne regulacije, koji predviđa uklapanje brze saobraćajnice Kragujevac-Batočina-Lapovo na autoput E75 Beograd-Niš. Ovaj planski akt je poveren, sprovodi Puteve Srbije, a obrađivač izrade ovog planskog akta je Saobraćajni institut CIP Beograd. Oni su trenutno u fazi nalaženja saobraćajnog rešenja, jer imamo u vidu da je ova petlja po prostornom planu koridora autoputa E75 Beograd-Niš, nazvana Batočina-Kragujevac, neophodno je rekonstruisati da bi se uklopio celokupan saobraćaj iz pravca Kragujevca na autoput Beograd-Niš. Ova petlja je takozvana dupla petlja, ima neko negativno skretanje za Niš koje treba ispraviti i ima još neke bezbedne elemente koje treba poboljšati da bi moglo da se odvija normalno saobraćaj. Saobraćaj institut CIP je Javnom preduzeću Puteve Srbije dostavlja 2 varijantna rešenja koji su trenutno na obradi, i mi očekujemo sastanak svakog časa sa Putevima Srbije i obrađivačom plana, zajedno u saradnji sa takođe opštinom Batočina, za razrešenje ove petlje koja se nalazi na teritoriji opštine Lapova i povezuje opštinu Lapovo, opštinu Batočina i grad Kragujevac. Nadamo se da će ovaj problem, koji datira unazad 30 godina već, biti rešen na obostrano zadovoljstvo, naročito opštine Lapovo, jer opština Lapovo tu ima izlaz svoje radne zone 1 na autoput i na državni put prema Kragujevcu. Ovo su neka naša očekivanja i mi se nadamo da će u ovoj godini, zajedno sa izgradnjom i završetkom objekta distributivnog centra Lidl u Lapovu, saobraćajna rešenja na teritoriji opštine Lapovo biti znatno poboljšana i bit će u interesu investitora, kako investitora, tako i građana opštine Lapovo.